Specijalni predstavnik Evropske unije za dijalog Srbije i Kosova Miroslav Lajčak imao je danas nekoliko poruka za svoje domaćine u Prištini, da su Evropska unija i Sjedinjene Američke Države u partnerstvu i da je dolaskom Bajdenove administracije to partnerstvo jače. Uputio je i podršku izbornom programu Aljbina Kurtije i Vjose Osmani i istakao da države članice Evropske unije, ali i Sjedinjenih Američkih Država, očekuju nastavak procesa dijaloga. Lajčak je sinoć u Prištini razgovarao sa liderom pokreta samoopredeljenja Aljbinom Kurtijem, a rano jutro sa vršiteljkom dužnosti predsjednice Kosova Vjosom Osmani. Conclusion of all these meetings is that dialogue will continue. Zaključak sa ova dva sastanka je da će se dijalog nastaviti i da treba da se obave neke interne procedure, ali da postoji razumevanje o nastavku dijaloga. Moja posljednja poruka jeste da imate političko jedinstvo na Kosovu, jer dijalog nije odgovornost jedne političke partije, nego odgovornost svih političkih partija koje treba da shvate da mi želimo da vidimo da se tome pridruže i udruženja civilnog društva. Lajčak je kazao da od Beograda i Prištine zavisi kada će dijalog biti završen, ali da smatra da nisu u pitanju godine, već meseci. We are ready to proceed. Mi ćemo nastaviti što je pre moguće kada Kosovo i Srbija budu spremni i ponavljam ponovo da taj proces može da se završi i u nekoliko meseci, nije više pitanje godina, mi nećemo žuriti, ali Kosovo i Srbija treba da odluče o tome koliko će brzo nastaviti i koliko žele da se sastaju, nedeljno ili mesečno, mi ćemo to olakšati, ali ne želimo i ne očekujemo da će ovaj proces trajati 10, 5 ili 3 godine ukoliko postoji volja. Vršiteljka dužnosti predsjednice Kosova Vjosa Osmani rekla je nakon razgovora sa Lajčakom da proces dijaloga Kosova i Srbije treba da se završi recipročnim priznanjem bez promjene granica. Za nas proces dijaloga treba da ima jedan reset, jedno razmatranje koje će između ostalog pomoći da Republika Kosovo bude spremna, a iznad svega da poštuje svoje interese i interese građana Republike Kosova u procesu koji svakako treba da rezultira recipročnim priznanjem Kosova i Srbije u aktuelnim granicama Kosova i sa aktuelnim ustavom Kosova. Govoreći o zajednici srpskih opština, Osmanijeva je kazala da će se u tom slučaju poštovati odluka Ustavnog suda. Lajčak se danas sastao i sa aktuelnim premijerom Abdullahom Hotijem i liderima nekoliko političkih stranaka. Za Glas Amerike iz Prištine, Budimir Ničić.